Naša gošća je članica upravnog odbora fudbalskog kluba Sarajevo, Ema Bukovica. Ema, dobro večer i dobro nam došla. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, Ema, vi ste nedavno imenovani za novog člana upravnog odbora fudbalskog kluba Sarajevo. Vi ste, čini se, prva žena u novijoj historiji u upravi. Drago mi da ste rekli u novijoj historiji iz razloga što nakon što je izašla ta medijski egzotična teza da sam prva žena u upravi kluba, što je naravno svakoj ženi bi bilo laskavo, javilo se nekoliko strastvenih historičara kluba koji skupljaju i evidentiraju sve onako informacije vezano za klub, koji su rekli da ipak ja nisam prva žena u upravi kluba, da su nekad davno prije mene postojale pet žena. Da li su one bile u upravnom odboru ili su bile u upravljačkim strukturama kluba, sasvim nije bitno. Bitno je da je fudbalski klub Sarajevo jedan klub koji prepoznaje ženski kolektiv. Ja ovom prilikom želim da izrazim svoje poštovanje prema ženama koje su neka vremena možda teža za žene popločale ovaj put da danas mi lakše budemo izabrane na ove pozicije u rukovodećim strukturama. Da. Evo novi upravni odbor fudbalskog kluba Sarajeva. Da li će biti nekih promjena? Da li ste doveli neka pojačanja i... Pa evo, unazad dva mjeseca fudbalski klub Sarajevo ima novi upravni odbor. Mislim da su već evidentne brojne promjene s obzirom na to da smo više u medijima i nastojimo da te sve neke novine više pričamo prema javnosti, prema navijačima. Da, to je mnogo... u stvari vaš cilj, bolja komunikacija sa navijačima, bolja komunikacija sa medijima. Pa da, to je nekako moja struka, moja ekspertiza. Ja sam između ostalog zadužena i za poboljšanje komunikacije kluba prema javnosti i prema navijačima, kao što rekao, za uspostavljanje neke nove komunikacijske strategije. Mislim da se već evo u prethodnom periodu vidi neka pozitivna energija koja dolazi iz kluba, da smo češće u medijima, da se oglašavamo sa svim onim novinama koje su se izdešavale. Brojne su promjene evo, koje su došle i sa novim upravnim odborom. Poboljšali smo sportski segment u smislu da u prethodnom periodu bila je ukinuta funkcija sportskog direktora koja se sada zove koordinator sportskog segmenta. Nedavno je vraćena ta funkcija i naravno u koordinaciji sa većinskim ulagačem u klubu, dakle gospodinom Vincentom Tanom. I sada imamo gospodina Emira Hadžića koji je preuzeo tu funkciju i jako uspješno je vodi. Mislim da ste i upoznati sa brojnim nekim novinama koje su došle sa njegovim imenovanjem. Mi smo svi onako pozitivni, optimistični sa ulaskom u novu sezonu, tako da mislim da je to jedna samo od pozitivnih stvari. Pitala ste me za pojačanje. A evo, fudbaleri Sarajeva su na pripremi u Sloveniji. Tako. Koji su planovi i očekivanja za naredni period i da li ste doveli neka pojačanja? Da, trenutno su naši igrači u Sloveniji na pripremama. Kao što rekao, mi smo došli u ovom samom kraju sezone i imali smo vremena da posložimo neke stvari, da se pripremimo za novu sezonu. Tu su i nova imena što se tiče igračkog kadra. Imamo igrača Tatara, Šišića. Dupovac se ponovo vratio u klub, to mi je poznato, ali ne samo, kao što rekao, igračkom kadru. Evo, imamo i novog fitness trenera, novog koordinatora za sportski segment. Tako da u novu sezonu krećemo sa apsolutno nekom novom energijom i nadam se da ćemo imati bolje rezultate nego u prethodnoj. Da, evo, Akademija fudbalskog kluba Sarajevo nedavno je osvojio Kup prijateljstva na Zlatiboru. U finalu ste bili bolji od Partizana. Imate, čini mi se, najbolju akademiju za mlade u našoj zemlji. Pa to je jedna od najpozitivnijih priča ne samo fudbalskog kluba Sarajevo, nego generalno pod kišobranom bosansko-hercegovačkog sporta. Iz razloga što je Akademija fudbalskog kluba Sarajevo jedno izvorište talenata, a koje je danas predvođeno nevjerovatno uspješnim Dženanom Uščuplićem koji ne zna šta je poraz. Ja im ovom prilikom čestitam i izražavam duboko poštovanje i naklon jer smo izrazito ponosni na naše mladince. Dokle ste došli kada je u pitanju projekat modernizacije infrastrukture stadiona Azim Farhatović Hase sa ciljem ispunjavanja kriterija FIFA i UEFA? Pa evo, koliko znam, ta zadaća je pripala načelniku opštine Centar, gospodinu Nedžadu Ajnadžiću, koji on dobro provodi za sada. Ja mu se želim u ime kluba zahvaliti. U prvoj nekoj fazi u planu je izmjena
unapređenje po pitanju rasvjete, klupe za domaće i gostujuće igrače, VIP lože, a do kraja godine i unapređenje terena. Tako da evo, mislim da se radi na tome. Zahvaljujemo se naravno načelniku. To je jedna od zadaća koja nam je posebno draga. Evo, Sarajevo ima i ženski klub SFK 2000 Sarajevo i one su najuspješniji ženski klub u našoj zemlji. One čak igraju i Ligu prvaka. Tako je. Pa evo, kao što sam malo prije rekla za akademce, one su stvarno divna priča generalno u sportu u Bosni i Hercegovini. A igrati Ligu prvaka je jako, jako velika i značajna stvar. One početkom augusta već počinju sa utakmicama. One prvu utakmicu igraju protiv albanske Vaznije. Tako je. Ja ovom prilikom želim da pozovem navijače, jer je imati utakmice Lige prvaka u svom gradu, jel, u Sarajevu, a i one koji nisu iz Sarajeva, je stvarno velika stvar. Tako da, zašto ne? Mi smo kao fudbalski klub Sarajevo prvaci što se tiče ženskog fudbala definitivno u Bosni i Hercegovini, a zavide nam mnogi u regionu, tako da zašto ne doći gledati i podržati ženski fudbal. Evo, Ema, vi kao žena, da li pratite svjetsko nogometno prvenstvo koje je trenutno u toku? Ko su vam favoriti? Za koga navijate? Pa naravno da pratim. Pratim onoliko koliko stignem od posla, ali trudim se da upratim ko je pobjedio, ko je izgubio. Kako pratite stanje. Li naše komšije? Hrvatska je, pa Hrvatsku evo, i Srbiju. Pa sam pošla da kažem. Voljela bi da vidim Hrvatsku šta evo, dalje. Sutra Hrvatska igra protiv Islanda. Tako je, voljela bi da njih vidim što dalje. Da. Srcem navijam za Hrvatsku. Da. Naravno, Ema, kad nema Bosne i Hercegovine na prvenstvu. Da, Ema, hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vam. Puno sreće u nastavku karijere. Hvala.